Prioritet, znači, pri obradi prekršaja biće najteži prekršaj iz oblasti bezbjednosti saobraćaja, kao što su prolazak na crveno svjetlo, nasilnička vožnja, pretjecanje kolone vozila, nepropuštanje pješaka i ostali prekršaji koji budu uočeni prilikom obrade. Pored svega ovoga, apelujemo još jednom na učesnike u saobraćaju da poštuju propise i pravila iz oblasti bezbjednosti saobraćaja.